Bez radikalnih promjena produktivnosti većina rudnika je neodrživa, kazao je Emir Aganović, predstavnik elektroprivrede Bosne i Hercegovine, koji je predstavio analizu upravljanja rudnicima od objedinjavanja u sastavu koncerna elektroprivrede Bosne i Hercegovine sve do 2017. Iako je 2017. godina bila najbolja u poslovanju, ipak svake godine ocjene nezavisnih revizora sve su negativnije zbog sve lošijeg finansijskog poslovanja. Imamo veliki iznos akumuliranog gubitka, da je taj gubitak u odnosu na osnovni kapital značajan. Šta to znači? Da se zapravo topi masa, znači rastom. Obaveze rastu brže nego što raste imovina i polako se kapital topi. Na aktuelne probleme u rudnicima Breza i Zenica ukazao je federalni premijer. Kazao je da su ti problemi riješeni, ali da generalno u ovoj oblasti predstoje krupne promjene kako bi bile izbjegnute katastrofalne posljedice. Jedni su rudari već izašli, drugi će naravno također izaći, budući da smo oba odblokirali, platili. Jel? Znači, i taj problem je, da kažem, riješen. Cilj ovog današnjeg sastanka jeste da ne rješavamo na taj način probleme u nekoj budućnosti. A u budućnosti uglja će trebati sve manje zbog povećanja obnovljivih izvora i zaštite okoliša, tako kažu predstavnici elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Zastupnike ipak brine sadašnjost. Smatraju da je na pomolu nova politička kriza koja je počela od aluminija. Kako je moguće da elektroprivreda ima dobit od 60 miliona, a da zavisna društva imaju dug od 33 miliona? Apsurd je da vlasnik dokapitalizira sam svoja preduzeća. 10 godina je 74 marke elektroprivreda plaćala ugalj. Isto tako došli smo do podataka, čuli ste i sami, da je 104 marke taj isti ugalj se prodavao u sodi, a za robu široke potrošnje 121 marku. Kako je moguće da tolike godine već imamo jednu situaciju koja ukazuje da će doći do eskalacije i svi smo znali da hoće. Mali gradovi su praktično ovisni o rudnicima, znamo šta znači ovaj menadžment rudnika, šta znači direktori rudnika koji su mali bogovi praktično u tim gradovima. Kako smo vidjeli, ti rudnici će biti ugašeni, ali mi moramo promptno djelovati da ne stvaramo jednu krizu i da ne ulazimo u taj dio. Jednostavno promptno kako bi se tim ljudima obezbijedio posao automatski. Ovaj problem se mora rješavati unutar koncerna elektroprivrede, smatraju zastupnici, dok u elektroprivredi Bosne i Hercegovine kažu da bez radikalne promjene produktivnosti većina rudnika je neodrživa. Je li na pomolu nova kriza ili će ipak problemi biti riješeni?